Vlada Zeničko-Dobojskog kantona je na prijedlog Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-Dobojskog kantona donijela odluku o odobravanju sredstava za realizaciju kapitalnih projekata drugim nivojima vlasti iz oblasti cestovne infrastrukture u ukupnom iznosu od 2.869.314 konvertibilnih maraka. Za rekonstrukciju i sanaciju cestovne infrastrukture do značajnih turističkih potencijala u zeničko dobojskom kantonu namjenjeno je 1.620.000 konvertibilnih maraka. Za povećanje sigurnosti kretanja pješaka u saobraćaju biće izdvojeno milion konvertibilnih maraka, a za otklanjanje arhitektonskih barijera s ciljem poboljšanja mobilnosti invalidnih lica, Resorno ministarstvo i vlada zeničko dobojskog kantona izdvojili su 240.000 9314 konvertibilnih maraka. Restorni ministar najavio je da će sredstva kroz ove projekte naredne godine biti još veća te pozvao gradove i općine da kandiduju kvalitetne projekte.